Isključenje sa toplovodne mreže počeće u petak oko 2 sata, najavljuje direktor toplane Raco Vučković. On kaže da će se isključivati čitavi ulazi i blokovi gde većina stanara ne plaća grijanje. Tu spada kompletna stara lučna zgrada koja duguje 10 miliona i 447 hiljada dinara, što je prema procjeni Vučkovića isto kao da svaki od stanara 26 mjeseci nije platio ni jedan račun. Tu je i ulaz L u novoj lučnoj zgradi koji duguje 4 miliona i 160 hiljada, govorim o stanju na današnji dan, i koji ima prosječan broj neizmirenih rata prema preduzeću od 25,42. Dakle, se ne ponavljam, kao da niti jedan stanar te zgrade 25 meseci nije uplatio niti jednu ratu. Osim njih, tu je Mehmeda Alibašića zgrada B, koja duguje 2 miliona i 256 hiljada, dakle, kao da nisu platili 28,25 rata. Tu je zgrada Soliter jezero B, koja, verovali ili ne, iako ima izuzetno kvalitetno grejanje, duguje 5 miliona 285 hiljada. U posebno teškoj situaciji se nalaze oni pojedinci koji su redovno plaćali grijanje, a ipak će biti isključeni u pomenutim zgradama. Odgovornost za ovo Vučković prosleđuje nesavjesnim kolektivima u stambenim objektima. Jeste da je to nefer prema onim korisnicima koji redovno plaćaju, ali se mora shvatiti da oni žive u kolektivnom vidu stanovanja i kada dođe do prekida u usluzi snabdevanja toplotnom energijom, moraju znati da ih ne isključuje toplana, već ih isključuju njihove komšije koji se ponašaju na jedan čudan način da smatraju da to ne treba platiti. Vučković ističe da grejna sezona ide ustaljenim tempom i da toplana raspolaže zadovoljavajućim količinama energenata.